A brojni li su ti koji pogriješe, pa pravdaju opet svoju grešku, koji uvedu novotariju, pa pravdaju novotariju. Hoće da ugode narodu lažući na Allahovog poslanika, la ilaha illallah. I to je ljubav prema poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam. Uvode novotarije, znaju da je ta novotarija i slično uvedene 400 godina nakon Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. I još izmišljaju hadise, čućete ako Bog da na sljedećem predavanju da se čovjek osmuči. Ne zna više šta bi, da li bi plakao ili se smijao. Kakve su samo hadise i laži izmišljali na Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. I takve novotarije uveli. I zna se ko je uveo 400 godina nakon smrti Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam uvedena je ta novotarija. Uveli je Fatimije, Šije, Ubejdijun, koji su govorili za svoje vladare: Ši'te lama ša'e fil aqdaru fahkum fa antal wahidul qaharu. Ti su uveli ono što danas maltene svi muslimani slijede, koji su govorili svojim vladarima: poželi, bit će ono što ti poželiš, a ne ono što je zapisano u kaderu. Sudi, ti si onaj jedini, onaj kome se sve podčinjava. To su govorili svojim vladarima. I oni su uveli ne jedan, već 6 mevluda u godini. Za svoga vladara, za Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, za Aliju, za Fatimu, za Hasana, Huseina i za svoga vladara. 400 godina nakon Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam uveli su ovi otpadnici od Allahove vjere. I muslimani slijede ih to. I još izmišljaju hadise, lažu na Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. I to je ljubav.